Prirodno-matematički fakultet u Nišu tri značajna datuma objedinio je u jedan jubilej, 73. godišnjicu od osnivanja Visoke pedagoške škole iz koje je nastao fakultet, 50. godišnjicu od pokretanja departmana za matematiku, fiziku i hemiju i 22. godišnjicu od osnivanja fakulteta. Uprkos lošim uslovima zbog situacije izazvanom koronavirusom, u prošloj godini ostvarili su značajne rezultate. Veliki broj diplomiranih studenata, znači umeđu vremenu 15 odbranjenih doktorskih disertacija, veliki broj publikovanih naučnih radova, skoro 200 tokom prethodne godine, reakreditacija svih studijskih programa, uvođenje novih studijskih programa, tako da sada praktično imamo 22 studijska programa. Narednog petka fakultet će nagraditi najbolje studente, dok su danas nagrađeni najbolji profesori. Da kažem, dobila tu nagradu zahvaljujući svim svojim istraživačima, zato što smo radili ne samo pod pritiskom COVID-a, nego i pod pritiskom Filozofskog fakulteta da preselimo našu istraživačku laboratoriju. Ali uprkos tome, eto, publikovalo se nešto što 12 radova za godinu dana, jedan mesečno, u časopisima kategorije M20 jeste zavidan rezultat. 1. oktobra zlatnim indeksom biće nagrađena prva generacija sa departmana za fiziku, hemiju i matematiku, u isto vreme kada indekse dobije i 50. generacija studenata ovog fakulteta.